Za kontrolu kvaliteta vazduha, merenja nivoa komunalne buke, monitoring polena u vazduhu, ispitivanje kvaliteta površinskih i otpadnih voda kao i zagađenosti zemljišta u zonama izvorišta, bit će utrošeno 3 miliona 450 hiljada dinara iz Fonda za zaštitu životne sredine. Gradskom zelenilu namenjeno je 5 miliona dinara, a gradskoj čistoći 16,5 miliona dinara za subvencije iz budžetskog fonda za 2018. godinu. Kada reč o čistoći, sredstva će biti utrošena za unapređenje sistema upravljanja otpadom, tačnije za čišćenje i rekultivaciju divljih deponija, opremanje reciklažnog centra kao i za projekat sanacije i rekultivacije deponije sa potrebnim istražnim radovima. Za zaštitu životne sredine raspolaže za 2018. godinu 27 miliona i 380.000 dinara. Mislim da su to, sagledavali smo utrošak sredstava u odnosu na prošlu godinu i mislim da su to neka realna sredstva sa kojima možemo da pokrijemo sve naše potrebe. U to smo uključili naročito pomoć ili subvencije gradskoj čistoći, za dovršetak i napredak ovog reciklažnog centra, kupovanje novih kanti za otpad, onda normalno radimo sve one stavke koje su zakonom određene, koje su bile i prošle godine, što znači zaštita vazduha, monitoring, zaštita biljnog i životinskog sveta. Planirano je da se za izradu planova upravljanja zaštićenim područjem pojedinačna stabla u Šumaricama izdvoji 100.000 dinara, a za mere prevencije, sanacije i sprečavanja širenja zagađenja od hemijskog udesa dodeli 500.000 dinara. U 2018. godini očekujemo nastavak projekata koje rade i naša gradska uprava, ali i naša komunalna preduzeća, tu pre svega mislim na vodovod i kanalizaciju, čistoću, zelenilo, gdje ćemo mi takođe da se uključimo kao uprava za ekologiju, gdje ćemo pomognemo i subvencijama, a imamo u 2018. godinu jednu naznaku, tu je se, to za sada je na nivou razgovora, gde se uključio čak i gradonačelnik, to je ozbiljna priča, sa ministarstvom imamo izuzetno dobru saradnju sa ministarstvom za ekologiju i mislim da ćemo samo gledamo na koji ćemo način, da li će to biti više zajedničkih projekata u jedan veliki projekat ili da se odredi neki drugi prioriteti. Inače, u ovoj godini biće povećane i sredstva namenjena za udruženja, pa će tako za projekte koji se odnose na očuvanje, zaštitu i unapređenje životne sredine na teritoriji grada Kragujevca biti izdvojeno 1,5 miliona dinara, što znači da su tri puta uvećena u odnosu na prethodnu godinu.